povišena temperatura, glavobolja, grlobolja, curenje iz nosa ili začepljen nos, otežano disanje, umor i iscrpljenost. Svi simptomi prehlade i gripe sada padaju u vodu. Rhinostop Hot brzo i efikasno ublažava sve simptome prehlade i gripe. Prehlade i gripi stop uz napitak Rhinostop Hot. Pri upotrebi pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijest o indikacijama, merama opreza i neželjenim dejstvima posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. U emisiji Crno i bijelo večeras donosimo: isplata penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine za februar 2019. godine počinje utorak 5. marta. Održane sjednice predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Sutra obilježavanje Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. U Bosnu i Hercegovinu ćemo uvoziti samo Euro 5 i Euro 6 motore. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Adnan Čebić. Optički internet TX TV. Revolucija za one koji žele više. Surfaj brzinom i do 400 kroz 200 megabita po sekundi po najpovoljnijim cijenama u regionu. Posjetite www.txtv.ba, info@txtv-tz.com ili nas pozovite na 080 02 2236. Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Ovo je posljednje februarsko izdanje emisije Crno i bijelo. Isplata penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine za februar 2019. godine počinje u utorak 5. marta. Odlučeno je na sjednici Upravnog odbora Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja. U skladu s odlukom Vlade Federacije od 22. februara 2019. minimalne penzije bit će povećane za 3,2%, te će se s dosadašnjih 348 iznos minimalne penzije povećati na 359,20 konvertibilnih maraka. Kako je pomenutom odlukom vlade precizirano da primjena povećanja počinje od 1. januara, korisnici minimalne penzije će pri isplati uz uvećanu penziju za januar dobiti razliku između isplaćene i uvećane penzije za januar 2019. godine. Iznosi ostalih penzija ostaju na nivou iz prethodnog mjeseca. Ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za februar iznosi oko 180 miliona konvertibilnih maraka. Poslanici predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici prihvatili su nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica. Predlagač tog teksta je klub zastupnika DFGS, koji ga je u parlamentarnu proceduru uputio po skraćenom postupku, ali kako za takvu proceduru nije bilo dovoljno ukupnih glasova na početku sjednice, zakon je proceduralno vraćen u redovni postupak u formu nacrta. Nakon što je ovaj dom odobrio većinom glasova nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, većinom glasova je odobrio i dodatni zaključak. Njime je zadužio federalnu vladu da u roku od 30 dana zajedno s predstavnicima koordinacije boraca i boračkog kampa, kao i s odgovarajućim parlamentarnim tijelom u daljoj proceduri, usaglasi konačni prijedlog teksta zakona koji će biti provodiv u praksi. Vlada Federacije, sva resorna ministarstva su se izjasnila na ovaj zakon u smislu dakle, da je on pravno neprovodiv i da je minimalna potrebna financijska sredstva su ogromna koja se trenutno ne mogu definisati. Međutim, dakle, vlada federacije, resorno ministarstvo i evo mogu reći koordinacija boračkih udruženja armije i HVO-a su pri stavu da je potrebno donijeti zakon o pravima demobilisanih boraca, realan i provodiv. Ovome ću dodati da zakon o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, osim što je bio tema današnje prve redovne sjednice u novom mandatu predstavničkog doma, bio je povod i za okupljanje više stotina demobilisanih boraca ispred zgrade u kojoj je sjedište federalnog parlamenta
i gdje se odvijala sjednica. Oni insistiraju da budućim zakonom budu riješena tri njihova zahtjeva, uspostava mjesečnog novčanog dodatka demobilisanim borcima koji od završetka rata na ovamo nisu dobili nikakve slične prinadležnosti po osnovu učešća u ratu, zatim uspostava jedinstvenog registra boraca i prestanak finansiranja boračkih udruženja. A na današnjoj konstituirajućoj sjednici Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine imenovano je novo rukovodstvo Doma, te će ovim državnim zakonodavnim tijelom u narednih 8 mjeseci predsjedavati iz kluba Bošnjaka Bakir Izetbegović. Za dopredsjedavajući su imenovani iz kluba Hrvata Dragan Čović i iz kluba Srba Nikola Špirić. Također izabrani su i predsjedavajući klubova tri konstitutivna naroda. Današnjom sjednicom završeno je konstituiranje državne zakonodavne vlasti, imajući u vidu da je taj posao ranije završio i predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Prelazimo i na lokalne teme. Glavna i prva tačka o kojoj se vodila najduža rasprava na jučerašnjoj sjednici Gradskog vijeća Tuzla bila je informacija o požaru na Velikoj pijaci uz prijedlog mjera. Svi vijećnici prihvatili su i jednoglasno usvojili zaključke sa hitne sjednice kolegija gradonačelnika. Sjednicu je obilježila i rasprava vijećnika, a sve zbog prijedloga jednog od vijećnika da se svi oni odreknu jednog paušala i da ta sredstva usmjere za pomoć trgovcima na pijaci. Iako planirana sa 12 tačaka na dnevnom redu, 30. redovna sjednica Gradskog vijeća Tuzla ipak je počela sa jednom naknadno uvrštenom tačkom hitnog karaktera. Prva tačka o kojoj su vijećnici vodili raspravu odnosila se na informaciju o požaru u kojem je utorak izgorio dio Velike pijace u Tuzli. Osim činjenica, vijećnici su predstavili i prijedlog mjera za pomoći ljudima koji su u ovom požaru izgubili jedini izvor prihoda. Jedan od prijedloga je bio i da se iz budžetske stavke za finansiranje političkih stranaka usmjere sredstva za pomoć oštećenim prodavcima na pijaci. Smatram da mi vijećnici možemo doprinijeti da pomognemo tim ljudima koji su ostali bez ičega, koji imaju kreditna zaduženja i da se novac koji je predviđen za političke stranke, koji je ogroman novac, da se jedna mjesečna, znači rata od svih, to je neki blizu 50.000, odvoji za te ljude da im se pomognu. Ako je to nedovoljno, imamo i mi gradski vijećnici da se odreknemo jednog paušala kao i članovi radnih tijela gradskog vijeća. Na kolegiju koji je uslijedio nakon rasprave vijećnika definirani su zaključci i za mjere koje je predložio gradonačelnik, ali i za kadić je prijedlog o odricanju od paušala za koji su vijećnici i glasali u nastavku sjednice. Kolegij gradskog vijeća Tuzla je razmatrajući prijedlog Edima Kadića, samostalnog vijećnika, isti okarakterisao čistim politikanstvom koji je nepotrebno u ovakvim sličnim situacijama. Kolegij gradskog vijeća Tuzla je zajednički zauzeo stav. Konstatuje se da je kolegij gradskog vijeća Tuzla zajednički zauzeo stav da će se predloženim i usvojenim zaključkom kolegija gradonačelnika pružiti adekvatna finansijska pomoć ugroženim građanima kao i preduzeću tržnice pijace d.o. Tuzla. Gradsko vijeće Tuzla neće pristati da učestvuje nikakvim politikantskim, populističkim pokušajima iskorištavanja ugroženih građana u ovakvim i sličnim slučajevima. Znači, samo smo izjasnite o pročitanom, znači, zakon. Glasanje okončano, konstatujem da je pročitani zaključak usvojen sa 28 glasova za, jednim glasom protiv i nije bilo suzdržan. Za ovaj zaključak glasali su svi prisutni vijećnici izuzev Kadića. Zato što kolega to spominje u trenutku kada je otišao iz, iz svoje političke partije ispred koje je bio kandidovan i vijećnika stranke demokratske akcije neće da ulazi u te njihove, kako se zove, relacije. Mislimo da ne treba populističke metode primjenjivati kada je u pitanju nevolja građana.
Sve ono što eventualno može imati političku dimenziju odnosi se na korištenje nevolja u neke političke svrhe. U tim situacijama HDZ Bosne i Hercegovine niti želi, niti je ikada do sada učestvovao. S druge strane, potvrđeno je da će se za oštećene prodavce obezbediti besplatno četvromjesečno korištenje štandova na maloj pijaci, kao i da će im se obezbediti jednokratna novčana pomoć u iznosu od po 1000 maraka. A da li nakon isteka 4 mjeseca postoji mogućnost smanjenja cijena zakupnina na pijaci, pitali smo i prvog čovjeka grada. Pa prvo da vam kažem, razmotrit ćemo to pitanje. Ja ne znam ni kolika je cijena. Dakle, mi ćemo sada zgrabiti problematiku pijaca i intenzivno raditi sa pijacama. Jedno od pitanja koje ćemo razmatrati je ovo pitanje koje ste vi meni postavili. Da bi ovo pitanje trebalo razmotriti, mišljenja su i pojedini vijećnici. Ja se nadam da ćemo, kada je u pitanju ta mjera, najvjerovatnije postupiti prema tome predlogu i dati otprilike, da kažem, na neki način sugestiju ili već kako šta tržnicama pijaca, da se pomogne tim ljudima i da to bude također jedna od mjera u nekom narednom periodu. Ukoliko zakupci traže nešto da se izađu u susret sa nekim, da kažem, povoljnijim cijenama, evo, mi ćemo to podržati, znači nije to problem. Osim ovih mjera koje su jednoglasno usvojene, vijećnici su na kraju istakli da će svim prodavcima koji su pretrpjeli materijalnu štetu biti i dalje na raspolaganju, a sve u svrhu saniranja nastale štete. Jednoglasno je usvojena i odluka o pristupanju izradi zoning plana Južne gradske obilaznice. Naime, prostornim planom grada Tuzla za period 2010-2030. Godina predviđena je i trasa Južne obilaznice koja bi od klinike za plućne bolesti u Slavinovićima vodila prema Međunarodnom aerodromu Tuzla. Ovim koridorom put do aerodroma od Tuzle skratio bi se sa 20 na 8 km. Tunelom bi prolazio kroz ovaj dio naše Ilinčice i s druge strane, znači prema teritoriji Živinica, na ovaj plato, južni plato, odnosno gradskog područja u naselju Vršani. Dalje se on nastavlja na regionalnu cestu Dubrave-Međaš u neposrednoj blizini za odvajanje prema aerodromu. No u ovaj projekat, osim grada Tuzla, trebaju se uključiti i općina Živinice i Federalna direkcija cesta. Jedna od usvojenih tačaka dnevnog reda jučerašnje sjednice gradskog vijeća bila je i odluka o provođenju prostornog plana grada Tuzla za period do 2030. godine, kojom je, između ostalog, zabranjena gradnja objekata u naseljima u kojima su formirana velika i složena klizišta. Ova zabrana posebno se odnosi na područje Badri, Kojšina, Borića, Crnog Blata, Donje Obodnice, Grabovice, Dragunje, Ši sela, Mosnika i Šljivica, a važit će sve dok se ne završi sanacija i stabilizacija terena. Zelena pijaca u Tuzli neće raditi do daljnjeg. U toku su radovi na sanaciji štete uzrokovane požarom te osiguravanju uslova za ponovno pokretanje pijačne prodaje na ovom prostoru, navodi se u saopćenju javnog preduzeća tržnice pijace DOO Tuzla. O tome kada će pijaca ponovo biti otvorena za građanstvo, javnost će biti blagovremeno obavještena. Moli sve korisnike da imaju razumijevanje i strpljenje, a uposlenici firme i svi ostali uključeni u program sanacije daće sve od sebe da ovaj zastoj u radu bude što prije prevaziđen, navodi se u saopćenju. Kada kupujete automobil, vjerovatno i pored karakteristika vozila, uglavnom najčešće gledate koja mu je cijena. Popularni automobili kod nas sa prilično pristupačnim cijenama su oni sa Euro 4 motorom. Međutim, tim pristupačnim cijenama uskoro će po svemu sudeći doći kraj. Država je odlučila od 1. maja ove godine slijedi ograničenje uvoza polovnih Euro 4 automobila. Od rabljenih moći ćemo uvoziti samo Euro 5, a od novih samo Euro 6. Postavlja se pitanje jesmo li zaista spremni na ovaj korak. Detalje ima Arnela Šiljković. Vozilima sa Euro 4 motorom već od 1. maja bit će zabranjen uvoz u Bosnu i Hercegovinu. Rezultat je ovo zajedničkog rada Udruženja ovlaštenih autotrgovaca Bosne i Hercegovine i Privredne komore Federacije, a glavni razlog za pokretanje ovako rigoroznih mjera je zagađenje zraka. Međutim, mi smo za tu opciju baš iz razloga okoliša, zaštite okoliša,
a i samih kvarova na vozilima i tako dalje, jer se kod nas bukvalno trenutno uvoze i neka vozila koja nigdje, sem da ne spominjem Bugarsku, Makedoniju i tako dalje, ne mogu prodavati i registrovati. Znači u Bosni i Hercegovini nažalost još uvijek može. Samo u 2017. godini u Bosnu i Hercegovinu je uvezeno oko 70.000 polovnih automobila, od kojih je najviše upravo s Euro 4 motorom. 2018. je uvezeno negdje oko 82.900, znači skoro 83.000 vozila. Znači za 13.000 smo uvezli više, da kažem tako, više smeća nego što smo uvezli u 2017. I većinom je to, kad se gledaju karakteristike, većinom vam je to Euro 4, Euro 5. Jer ono što jeftinije da se prođe, a jel na zagađenje nećemo toliko gledati. Obzirom da će za automobile sa Euro 5 motorom građani morati izdvojiti u prosjeku od 3 do 5.000 maraka više, Pavić ističe da će na taj način i država imati veće prihode, jer bi se na skuplja vozila plaćale i skuplje dadžbine. Iz resornog državnog ministarstva ne slažu se ni sa jednom od ovih tvrdnji. Ne očekujemo neki veći poremećaj, između obzira smo prije 3 godine donijeli odredbu koja se tiče Euro 4 vozila. Prilike 3 godine neka razlika između Euro 4 i Euro 5 standarda, tako da ne očekujemo nikakve negativne posljedice. Naravno, ovaj dio ne radimo ušte zato da bi povećali bilo kakve prihode. Prihodi su uvijek isti i stupaju na snagu odluke 1. aprila 2016. godine, ništa se bitno nije promijenilo, osim što u ove posljednje 3 godine imamo kvalitetnija vozila koja se uvoze u Bosni i Hercegovini. A da li su zaista kvalitetnija vozila sa Euro 5 motorom od ovih sa četvorkom i da li će odluka o zabrani uvoza utjecati na smanjenje zagađenja zraka u našoj zemlji, ipak najbolje znaju automehaničari. Pa razlika između Euro 4 i Euro 5 motora je prvenstveno u čišćenju izduvnih gasova. Znači četvorka nema DPF, nema vodeno hlađenih, znači Eger ventil, za razliku od PC koja ima to. Da li to znači da u stvari Euro 5 motor ne zagađuje okolinu i vazduh? Ne, zagađuje svaki, znači motor mora zagađivati, s tim da je problem kod Euro 5 na našim, znači ovdje području što se puno to ukida, znači ti FA filter, Jägerovi, to se ukida, ali ima puno problema, znači pljase i slično. S druge strane, država problem zagađenja zraka namjerava riješiti na još jedan način. Naime, do 31. decembra ove godine bit će ukinute carine na uvoz električnih automobila u Bosnu i Hercegovinu. Time bi se, navode iz Državnog ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, stvorio bolji ambijent za razvoj ove vrste automobilske industrije. Mi smo također sa ovom odlukom napravili još jedan iskorak u smislu izjednačavanja tržišnih uslova na regionalnom nivou, to jest CEFTA nivou, kroz harmonizaciju, znači, ovih carinskih stopa kao što je to u zemljama CEFTE. Tako da smo doveli te naše privredne subjekte u ravnopravan položaj na regionalnom nivou i to je jedan od posticaja u smislu postizanja ciljeva ove odluke. Iako se čini da su vlasti u Bosni i Hercegovini spremne preći ovaj veliki korak i početi uvoziti električne automobile, činjenica je da u cijeloj zemlji postoje tek 3 punionice za električna vozila. Iako je smanjenje zagađenja zraka glavni razlog zbog kojeg je stopiran uvoz automobila sa Euro 4 motorom, činjenica je da će zrak u Bosni i Hercegovini i dalje biti zagađen, sve dok se cestama u našoj zemlji budu i dalje vozili Euro 3, 2, pa i motori sa oznakom 1. Stari više od 35 godina. Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine uz podršku projekta USAID Sweden Pharma 2 i Češke razvojne agencije nedavno je predstavila smjernice namijenjene subjektima u poslovanju s hranom i nadležnim institucijama u sistemu sigurnosti hrane u Bosni i Hercegovini. Među 5 predstavljenih dokumenata, 2 su namijenjena za primjenu u sektoru peradarstva u Bosni i Hercegovini, koji se priprema za izvoz pilećeg mesa na tržište Evropske unije. Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine pripremila je 5 novih smjernica i uputstava koje se odnose na poljoprivredni sektor u našoj zemlji. Radi se o dokumentima koji se tiču higijene procesa i higijenskih praksi u sektoru preradarstva, ispitivanja kvalitete meda, kontrole pesticida i kontrole prehrambenih aditiva. Namijenjeni su nadležnim institucijama u sistemu sigurnosti hrane u Bosni i Hercegovini i subjektima u poslovanju sa hranom.
Direktor Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine Džemil Hajrić je kazao da se i na ovaj način doprinosi sigurnijem sistemu u lancu kontrole zdravstvene ispravnosti namirnica. Ovdje je posebno važno istaći da sada sistem sigurnosti hrane ne funkcioniše više na način kontrole finalnih proizvoda, već funkcioniše na način kontrole procesa tokom same proizvodnje hrane, te ukoliko se uoče određene devijacije u samom procesu proizvodnje, kako bi se mogle na vrijeme prevenirati i na vrijeme otkloniti. U proteklom periodu, kako je dodao, dosta njihovih aktivnosti se odnosilo upravo na pripremu novog zakonodavnog okvira, posebno u vezi izmjena i dopuna pravilnika o mikrobiološkim kriterijima, koji su bili jedan od uslova u vezi izvoza mesa peradi iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Ovi standardi, po riječima šefa odjela za ekonomski razvoj pri misiji USAID-a u Bosni i Hercegovini, dolaze u savršeno vrijeme, s obzirom na to da je Bosna i Hercegovina nedavno dobila odobrenje za izvoz pilećeg mesa u Evropsku uniju. 4 od tih 5 smjernica su rezultat podrške USAID-a i vlade Švedske. 2 od tih smjernica se vezuju za izvoz pilećeg mesa, dok se ostale vezuju za proizvodnju meda i za kontrolu pesticida. U konačnici, ono što je ključno za ove smjernice jeste da korisnici, odnosno potrošači na BH tržištu, znaju da je njihova hrana sigurna. Sekretar Asocijacije za prehrambenu industriju u Vanjsko-trgovinskoj komori Bosne i Hercegovine je kazala da će ove smjernice, pored unapređenja sistema sigurnosti namirnica, unaprijediti i poslovanje BH kompanija, a posebno izvoznika. Domaći izvoznici će imati dostupne smjernice, dobre evropske prakse koje će im pomoći u njihovoj borbi i putu ka izvozu u Evropsku uniju. Smjernice koje bi u konačnici trebale doprinijeti većoj sigurnosti hrane u Bosni i Hercegovini pripremila je Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine uz podršku projekta USAID-a, Pharma 2 i Češke razvojne agencije. Sutra će biti obilježen Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. 1. marta 1992. godine proglašena je nezavisnost naše zemlje od Socijalističke federativne Republike Jugoslavije, a prethodio joj je referendum koji je održan od 29. februara do 1. marta. 1. mart je neradni dan u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovaj praznik obilježava se jedan dan i to na dan samog praznika. Cijenjeni gledatelji, toliko u emisiji Crno i bijelo. Dodatne informacije možete potražiti na našem portalu rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju.